Poštovana braćo i cijenjene sestre, na prošlom predavanju smo razgovarali i družili se na temu o odnosu vjernika prema Kur'anu. Kako treba vjernik i vjernica, musliman i muslimanka, da se odnose prema Božjoj riječi? Kako treba da se odnose prema Kur'anu? Općenito u svom životu, a posebno u mjesecu Kur'ana. Jer mjesec Ramazan je mjesec Kur'ana. Mjesec kojim je počelo objavljivanje Kur'ana. Od Allaha Dželešanuhu, preko najboljeg meleka, najboljim poslaniku, u najboljem mjesecu, na najboljem jeziku i u najboljem mjestu, u Mekki. I pričalo smo se kako mi treba da odnosimo se prema Kur'anu. Ali u biti postavlja se pitanje kako ćemo se mi odnositi prema Kur'anu kada ga ne znamo čitati. Pa smo rekli da prva stvar koju moramo da naučimo jeste da znamo čitati Kur'an. Odnosno učiti Kur'an. 28 harfova nije teško naučiti. 30 dana je mjeseca Ramazana. Više ima dana nego slova u arapskom jeziku. Pa se može absolvirati i naučiti. Sljedeća stvar koju smo rekli, uz učenje Kur'ana, potrebno je čitati i prijevod. Da, brate, jednom za sva vremena znamo što znači ta fatiha koju učimo u namazu. Znamo što znači kul huvallah. Nije to špansko selo. To je Allahov govor objavljen nama, ljudima. Da bi se mi živjeli sa tim govorom. Treća stvar koju smo rekli jeste treba raditi po Kur'anu. I sve dok islamski ummet i muslimani budu raditi po Kur'anu, bit će najbolji narod. E sad, dolazi do pitanja šta će biti sa muslimanima kad budu ostavili Kur'an. Šta se to dešava sa nama ukoliko ostavimo Kur'an? Prva generacija muslimana nikad nije ostavila Kur'an. Oni su živjeli sa Kur'anom danju i noću. 24 sata na dan. Živjeli su sa Kur'anom, rađali se i umirali s Kur'anom. Kaže Allah Želešanu o tom narodu. Kuntum hajra ummeti. Vi ste najbolji narod. Uhriđet li nasi koji se pojavio na zemlji. Zašto? Ta'murune bil ma'rufi wa tanhaune anil munkari wa tu'minune billahi. Naređujete na dobro, a od zla odvraćate. I vjerujete u Allaha. Znači žive Kur'an. Cijeli Kur'an je s princip ovoga da razluči šta je dobro, a šta loše. Vjernik nikad ne smije biti na strani zla, pa makar bio njegov brat na toj strani. Makar njegov sin bio na toj strani, vjernik ne smije biti na strani zla. Zašto? Nije li poslanik, alejhi selam, rekao da Fatima, čerka Muhammedova, ukrade, Muhammed bi osjekao ruku. Allahu ekber. Gledajte pravde. E ovo Kur'an donosi. Čovjek da bude pravedan u svakoj životnoj situaciji. Zato sad ako pogledamo, mi imamo puno mushafa, to smo jučer spominjali. Današnji broj mushafa kojim se nalazi u našim kućama je veoma veliki. A prije i prijašnje generacije nisu imali ni stoti broj ovih Kur'ana ako što mi sad imamo. Ali čudno je da mi ni stoti broj ne učimo Kur'ana ako što ga oni učili. Mi ga imamo na svakom koraku, oni ga nisu imali na svakom koraku, ali su ga stalno učili i stalno primjenjivali. Jedan od mojih učitelja u Egiptu, od kojih ja učim, jeste iz Maroka. Nije Arab, da odmah razjasnimo. Je od porodice Berbera. Ali je naučio arapski jezik i sada zna preko 3000 stihova u arapskom jeziku. Naravno, Kur'an poznaje. Taj Kur'an kad je naučio, sam je meni rekao da je on, nakon što je naučio Kur'an, 7 puta ga je napisao olovkom iz svoje glave. Zamislite, nije ga proučio 7 puta. Preko 100 puta ga je proučio, ali ga je 7 puta iz svoje glave napisao. Znači nije gledao kad je pisao, nego iz svog pamćenja napisao 7 puta Kur'an. I dalje nastaje. E takvi ljudi žive s Kur'anom. I njegov svaki pokret odiše Kur'anom. Takav treba da bude vjernički život. Ne tražim ja od nas da mi sad svi znamo Kur'an, ali bar ono što znamo da primjenjujemo. Jer šta će biti ako ne budemo živjeli s Kur'anom? Čovjek ukoliko ne bude živio s Kur'anom, ima dvije propasti. Jedna je manja od druge, ali su obje velike. Prva jeste propast na dunjaluku,
a druga je neminovna propast na ahiretu. Ovaj život je kratak, 60 i kusur godina. I čovjek ako ne bude živio na ovom svijetu u skladu u Kur'anu, neće biti sretan. A nakon toga slijedi vječnost. Nema kraja. Zamisli ako ne budeš živio na ovom svijetu s Kur'anom, šta onda očekuješ na drugom svijetu da živiš? Kako očekivati džennet, a stalno okrećujemo glavu od ove knjige? Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, vel Kur'an, u hadisu kojeg bilježi imam Muslim, kaže i Kur'an, šta je Kur'an kad poslanik kaže, huđetun, dokaz. Aha, Kur'an je dokaz za vjernika, huđetun leke, dokaz za tebe, ali ima i drugi dio hadisa, kaže poslanik, evu alejke, ili protiv tebe. Aha, Kur'an biva dokaz za vjernika, onaj koga bude učio, inša Allah, biznila, na sudnjem danu će mu biti dokaz da ide ka džennetu. A onaj koji bude od svoju glavu, od Kur'ana, okreće se protiv njega. Vrijeme je da Kur'an sa polica i peškira siđe u naše ruke. Da bude dokaz za nas. Pa makar on stojao i na vrhu svoje naše sobe, on će biti dokaz protiv nas, jer ga nikada u svom životu otvorili nismo. Jedan od selefa, od prijašnjih prethodnika je govorio, nekada čovjek uči Kur'an, ali ga on proklinje. Pazi, zna, čovjek naučio 28 harfova, ali ga taj Kur'an proklinje. Pa su ga pitao, kako to da Kur'an čovjeka proklinje? Kaže ovako, on uči u Kur'anu da Allah Želešanu ne voli lažljivce. Ali sam lažac, sam laže. On uči da Allah Želešanu ne voli nepravdu, ali je sam i dalje nepravedan. Taj Kur'an ne djeluje na njega. On uči da Kur'an kaže da mora biti dobar prema svojim roditeljima, a on i dalje nije dobar prema roditeljima. Znači, Kur'an njega ne mijenja, takvi Kur'an proklini. Abdullah ibn Mas'ud, radijallahu anhu, jedan od ashaba Allahova poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, je imao običaj reći, kada čuješ, ja ejuhel ladhine amenu, ovi koji vjerujete, odnosno o muslimani i muslimanke, tad dobro slušaj. Nakon ovih riječi ja ejuhel ladhine amenu, sigurno dolazi naredba ili zabrana. Allah kad se obraća tebi, vjerniče, uvijek se govori da ti nešto naredi ili da ti nešto zabrani. Ma ti su bili ashabi. Kad Allah kaže ovo vjernici, oni su uvijek bili spremni da čuju je li to naredba ili je zabrana. Treba da svoj život uskladi s Kur'anom. Ukoliko ne bude uskladio, neće imati harmoničan život na ovom svijetu. Pogledajmo samo na nekoliko minuta sljedeću situaciju. Koliko otvorimo na bosanskom jeziku web sajtove, odnosno novine, otvorimo kutak crne hronike. Znači, nije ovdje u Danskoj, nije u Americi, nego u Bosni i Hercegovini. I pogledat ćemo da svakim danom sve više i više ima prodaje i konzumiranje alkohola. Posebno osobama mlađim od 18 godina. Sve više možemo pročitati da je otac ili da je sin ubio oca, ili obrnuto. Da su roditelji novorođenu bebu bacili u kontejner u Sarajevu prije nekoliko dana. Ili da su je utušili u WC šolji, utuzili prije nekoliko godina. Broj abortusa našim sestrama mlađim od 18 godina, svaki dan je sve više i više. Pa sad evo ovdje, u ovim mjestima, a također u našim selima, otac ne priča sa sinom. Brat i brat ne priča. Komšija i komšija. Allah najbolje zna kad su razmijenili dobru riječ. Radi međi. Radi 10, 20, 30 ili metar. Ljudi ne pričaju čitav život. Ali opet valja u zemlju. E tu je zato što mi otišli od Kur'ana. Nije li Allah Želešanu zabranio alkohol? Nije li Allah Želešanu zabranio blud? Nije li Allah Želešanu zabranio nemoral? Allah Želešanu je to sve uredio, a mi se okrenuli od Kur'ana i pogledaj šta imamo. Svake godine u svijetu se sve više i više novca izdvaja da bi se odviklo od alkohola, od droga, od cigareta. Sav taj novac se može utrošiti u puno bolje stvari, ali ne, mora se spriječiti zlo koje smo mi sami sebe doveli. Allah ti propisao propis i zabranio ti alkohol. Zabranio ti je da na svom babi rekneš
Da ima veća, manja riječ od riječi uh, Allah bi njom zabranio. Zamisli, u arapskom jeziku ne ima manje riječi uf, se kaže na arapskom. Da ima manja riječ, ulema kaže i ta riječ bila zabranjena, se kaže svom rodu. E zato mi muslimani ne živimo u onom vremenu kako treba da živimo, jer smo se udaljili od Kur'ana. Zdravstvena medicinska organizacija kaže da će do 2020. godine, znači 6 godina otprilike još, da će depresija postati jedan od dva najveća zdravstvena problema na svijetu. Hajmo definisati depresiju. Učije smo pričali, hajmo ponovo se vratiti. Depresija se javlja uglavnom zbog nedostatka sreće. Čovjek nema sreće u životu i njegov život više nema smisla. Jer mnogi ljudi traže smisla u bogatstvu, u uživanju, partijanju. Ali kad vidi da to nije sva sreća života, kad nakon mahmunuka skonta koja je budala, onda shvati da nema sreće. Onda krene da bude depresija. I mora ići u kliniku na liječenje od depresije. Ima ovdje, i ovo spomenuti u Kur'an, jest. Kaže uzvišeni Allah Želešanu. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ A onaj koji bude od moje knjige okrenuo glavu. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ Taj će teškim životom živjeti. Jel samo to? Kaže Allah Želešanu. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى Ne samo da će teškim životom živjeti onaj ko se udalji od vjere, nego ćemo ga na sudnjem danu slijepo živjeti. Imao oči, zamisli, da gledaš, ali te Allah slijepo proživi. Što? Zato što si ti bio slijep nad Allahovom knjigom, nad Allahovom vjerom. Kaže ulema također, u ovom ajetu, prije ovog ajetu, u suri Taha, kaže Allah Želešanu, فَمَنِ تَبَعَ هُدَاهُ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى Pasta ovo. Ko bude slijedio moju uputu, kaže uzvišeni Allah Želešanu, nikada neće zalutati i nikada teškim životom neće živjeti. Ljudi su davno, nisu imali sve ove mogućnosti koje mi danas imamo, ali su bili sretni. Nena je sa devetoro djeci odgojila tu djecu. Znači, stari majk su imali devetoro djeci i odgojila su tu djecu. Danas ne možemo dobiti jedno dijete. Zato što? Zato što je naš narod živio sa Kur'anom. A mi smo okrenuli glavu Kur'anu. Kaže uzvišeni Allah Dželešanu, kada mi je rekao ove stvari, kaže, فَمَنِ تَبَعَ هُدَايَ Onaj ko bude slijedio moju knjigu, moju uputu, فَلَا Nikada neće zalutati i nikada teškim životom neće živjeti. Dobro, ako je ovako Allah Dželešanu rekao, Resulama dođe danac i da pita, pa šta je onda sa muslimanima? Ako je islam ispravna vjera, šta se to dešava sa muslimanima? Zbog čega su današnji muslimani u tako jednom i žalosnom položaju? U pogledu inženjeringa, proizvodnje, kulture, civilizacije, muslimani nesložni, jedni druge udaraju, jedni s drugim ne pričaju. Gdje je zadnja stvar koju je musliman izmislio u obliku tehnologije? Šta je onda? Zašto im Kur'an jedno govori, oni drugo radi? A nije to dokaz protiv Islama, to je dokaz protiv muslimana. Jer Islam nije isto što i musliman. Često muslimani kvare sliku Islama. Jer pogledajte, Islam nas poziva obrazovanju i znanju, a mi smo se udaljili od obrazovanja. Islam nas poziva da se branimo od neprijatelja, a mi spavamo i ljenčarimo. Islam nas poziva da budemo pravedni jedni prema drugima, a mi smo najčešće nepravedni jedni prema drugima. Islam nas poziva i da budemo politički jaki, a mi smo najčešće politički nejaki. Ulizujemo sa onima koji su nas klali prije 20 i kusur godina. Islam nas poziva da imamo da budemo lijepog ahlaka i lijepog ponašanja, a mi smo sve lošije i lošije ponašanja. Islam poziva muslimane ekonomskom korištenju zemaljskih resursa, ali su muslimani najčešće nemali prema svojim resursima. A što se tiče naših prethodnika, oni nisu bili takvi. Oni su bili iskreni. Spomenuo sam to na početku Ramazana, kad je Kur'an objavljen. Ova knjiga je počela biti da bude objavljena 611. godine. Prve riječi Kur'ana u 611. godine puštene. Iqra bismi rabbike, uči, čitaj u ime gospodara. 100 godina nakon prve riječi, 710. odnosno 711. godine, znate gdje su muslimani bili? Jesu ostali u Saudijskoj Arabiji? Nisu, muslimani bili već u Španiji. Španija je osvojena. I Saudijske Arabije pješke.
do Španije i Španiju muslimani osvojili. Za stotinu godina samo, kad se držali svoje knjige. Španija je bila pod muslimanskom vlašću. Samo stotinu godina im je trebalo da osvoje Španiju i da naprave red u Španiji. Mehmed el-Fatih, kad je osvojio Istanbul, samo mu je 10 godina trebalo da dođe do Bosne i da u Bosnu donese Islam. I evo ga, gledaj muslimana Bosne, i u Danskoj, i u Švedskoj, i u Americi. Sam se koju narod ima Mehmed el-Fatih koji je osvojio Bosnu. To su bili muslimani koji se držali svoje vjere. Današnji muslimani, ne samo da se ne drže svoje vjere, nego nažalost u najviše slučajeva pravili ružnu sliku o svojoj vjeri. Ali kakav je bio poslanik Alejsama? Ovo je zadnja stvar za koju ćemo danas pričati. Zamislite da imate priliku da se vratite 1400 i kusur godina i da živite u vrijeme poslanika. I da sretnete Hatidžu radijallahu anha, ženu Allahovog poslanika, majku vjernika, i da je pitate kakav je to čovjek bio Muhammed Alejsama. Da pitate siromašne ko vas je hranio. Da pitate stare ko vas je poštovao. Da pitate ljude ko je prema vama bio pravedan. Da pitate siročad ko je se o vama brinuo. Da pitate nevoljnike ko vas je pomagao. Da pitate žensku djecu ko je zabranio da vas ubijaju. Da pitate i staru i mladu ko je onaj koje se brinuo o vama svaki dan. I na kraju da pitate ashabe, ko je onaj koga ste vi voljeli više nego sami sebe. Svi će vam reći Muhammed. Sallallahu alaihi wa sallam. Što? Jer je on bio, kako kaže Aisha radijallahu anha, Kur'an koji hoda. Nikada nije zagalamio na nekoga. Nikada nije uzeo nečije pravo. Nikada nije dozvolio da se ženi nanosi nepravda. Nikada nije dozvolio da se ubijaju djevojčice. Nikada nije dozvolio nepravdu, jer je on živio Kur'an. Kad god mi budemo živjeli Kur'an, bit ćemo kao ti ljudi. Kad god se budemo udaljili od Kur'ana i naš Kur'an bio na policama, a ne bude u našim rukama, na našim srcima, na našim djelima, daleko ćemo biti od pravog puta. Ja molim uzvišenog Allaha Želešanu da nam da snage da jednom da shvatimo da Kur'an nije samo knjiga. Jer ako budemo gledali da je Kur'an samo knjiga, nanosimo nepravdu Kur'anu. Kur'an je životni put. Kako tumačiti Kur'an i šta ako čovjek priča o Kur'anu, a on ne zna o njemu? Imamo ljudi dosta, šta god da ih pitaš, on zna odgovor. Kakav je taj čovjek, više o njemu i u biti kako da tumačimo Kur'an ćemo saznati inša Allah na sutrašnjem predavanju. Sada imamo jedan video klip da pogledamo i onda pa ne odmah.